Najbolja je Mila Jovanović, osnovna škola 8. septembar. Mila je bila i član ekipe malih olimpijskih igara. Ekipa je osvojila četvrto mjesto, za jedan sekund i nije izmakla bronzana medalja. Kod strelaca učenica Čalić Jovana, tehnička škola. A tenisera su te skočili? Radenković. Pardon, ispustio sam najboljeg tenisera, to je Lazar Radenković. Lazar je trenutno u Beogradu, tu je njegova majka, ona će sve ono što on treba da primi da uzme umjesto njega. Strelac Rančić Đorđe, inače Đorđe je tri puta bio državni prvak u streljaštvu. Odbojkašica Aleksandra Pavlović, gimnazije. Odbojkaš Radovan Stavrić, tehnička škola. Košarkašica Marija Pešić, gimnazije. Košarkaš Nenad Cakić iz tehničke škole. Fudbalerka Jelena Čirić Vuk Karadžić. Fudbaler Jovan Živković Vuk Karadžić. Atletičarka Manić Mila, gimnazija. Mila je prva države za ovu godinu u skoku u vis. Atletičar Dušan Madić, gimnazija. Rukometašica Anđela Rančić, gimnazija. Rukometaš Nikola Stanković, tehnička škola. Gimnastičarka Dragana Tašković, osnovna škola Sveti Sava. Gimnastičar Petrović Lazar, također Sveti Sava. Ove godine smo dodelili jedno posebno priznanje devojčici koja se svim svojim srcem borila za svoju ekipu, a ekipa je osnovna škola 8. septembar, učenica je Marija Dimitrijević, igrala je košarku za svoju školu. Iz škole Mladost Nikolić Dragana. I Radojković Miloš. Marija ili Matija Potić. To ćemo da ispravimo ako nije dobro iz mlekarske škole. Marija. Da, ona nije tu. Pa ćemo... A tu je direktor. Kako se ona zove? Marija. Marija. Napravit ćemo drugu diplomu. Srednja stručna škola Borko Đorđević. Učenica sportistikinja za 2012-13. Godinu je Mila Manić iz gimnazije. Učenik sportista za srednje škole Marko Nikolić, tehnička škola.
učenica sportiskinja za osnovne škole Janja Marinković, osnovna škola Vukarina. I učenik sportista za osnovne škole Lazar Radenković, Vukarina. Lazar je treći nosilac zlatne medalje, tu su Đorđe Rančić, Mila Manić i Lazar Radenković, oni su prvaci Srbije u školskom sportu za osnovu.